Prvu akciju dobrovoljnog davanja krvi u godini Crveni krst Bogatić tradicionalno sprovodi 15. februara na praznik Sretenja Gospodnjeg u saradnji sa osnovnom organizacijom Crvenog krsta u Belotiću i Institutom za transfuziju krvi Srbije. U prostorijama osnovne škole u Belotiću višestruki davaoci ponovo su pokazali humanost, pa tako još jednom bili i pravi primjer mladima. Sljedeća akcija je 27. u Metkoviću, a onda nastavljamo redovno martovske akcije. Ono što jedino može da bude problem na ovoj teritoriji su priključenje maturanata, ali mi se nadamo da bez obzira što se škola sada odvija po nekom drugom planu, da će naši najmlađi davaoci krvi, da će se odazvati na akciju i da će oni dobrovoljno dati krv. Kako je stanje sa rezervama? Pa možemo reći da smo prošlu godinu završili sa nekih 16,5% manje u odnosu na 2019. godinu, što zaista smatramo da je izuzetno dobar rezultat, imajući vidu da od 15. marta je proglašena pandemija koronavirusa i da smo funkcionisali po potpuno novom planu rada i po potpuno drugom režimu. Nažalost, i ova godina se nastavlja na isti način. Rezerve krvi u ovom trenutku što se Instituta za transfuziju krvi tiče su dovoljne i zadovoljavamo potrebe bolnica, ali evo već možemo računati, sada smo u prazničnim danima, tako da već u sredu te rezerve mogu biti smanjene i poziv svim našim građanima važi da se odazovu, jer zaista svi su u ovom trenutku dobrodošli. Priznanja Crvenog krsta Srbije danas su stigla na adresu davalaca iz Belotića za 5, 10, 20, 35 i 50 davanja. Za sada, bez obzira na ovu situaciju, bojali smo se, dobro je, lepo ide, ljudi se odazivaju, svesni su svega, svesni su da je krv potrebna, da je humanost u ovom momentu najbolje pokazati humanost i dati krv, nekome pomoći. Nadamo se odzivu ove godine još bolje nego što je bilo prošle godine. Da se pohvalimo, dobili smo čak i plaketu kao drugoplasirani u po znacima navoda drugoplasirani. Mi nismo ni znali za to, ali po tim merilima Bogatić je na drugom mjestu u Srbiji. Tako da zahvaljujem se svim davaocima koji su dali dragocenu tečnost. Nadam se da će Bogatić biti još bolji. Svoju humanost danas su pokazali i fudbaleri fudbalskog kluba Napredak iz Belotića. Fudbalski klub Napredak je pored svojih aktivnosti odlučio i u dogovoru sa igračima i upravom da pomogne današnju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Mislim da nam je ovo prvi put da se ovako organizovano odazovemo i da ćemo ovo u buduće češće upražnjavati. Pozivu da dobrovoljno daju krv se odazvalo 38 meštana, a nakon lekarskog pregleda to je učinilo njih 33. Dragocenu tečnost danas je prvi put dalo troje davalaca. Sljedeću akciju Crveni krst Bogatić sprovešće 27. februara u Metkoviću.